Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije i Sektor za vanredne situacije još je 2019. godine, kada je stupio na snagu Zakon o dobrovoljnom vatrogastvu, posebnu pažnju posvećujemo podizanju dobrovoljnog vatrogastva na teritoriji cele Republike Srbije. Mi smo samo u nekoliko zadnjih godina iz našeg budžeta izdvojili blizu 180 miliona dinara za opremanje ovih jedinica. Isto tako izvršili smo obuku blizu 2.500 dobrovoljnih vatrogasaca u tim jedinicama. Sada imamo formiranih 158 dobrovoljnih vatrogasnih društava sa 114 dobrovoljnih vatrogasnih jedinica. Tu imamo znači negde oko 2.500 dobrovoljnih vatrogasaca i oni se aktivno uključuju u sve ove požare, posebno požare na otvorenom prostoru, požare na velikim šumskim kompleksima. Samo u toku ove godine su imali blizu 1500 intervencija na kojima su intervenisali, a imali smo prilike i ovde da koristimo i ovo vozilo koje je predmet ove donacije ambasade Sjedinjenih Američkih Država. Imali smo prilike da ga koristimo na ovom velikom požaru koji je bio krajem augusta meseca. Bili su angažovani i dobrovodni vatrogasci iz ove jedinice Pirotske. Pružili su veoma, veoma veliku podršku i profesionalnim jedinicama i radnicima Srbija šuma. Nadamo se da će u narednom periodu ovo dobrovodno vatrogastvo unapređivati još više i da kažemo sredstva iz budžeta Republike Srbije i Ministarstva unutrašnjih poslova su samo deo izvora finansiranja i ovaj drugi deo izvora finansiranja i opremanja ovih jedinica su i donacije. Ja bih ovom prilikom zahvalio njegovoj ekscelenciji gospodinu ambasadoru Hilu na ovoj donaciji i na nama je sada da ove ljude obučavamo, da ih spremamo i da ova donacija, da kažemo, u vidu ovog vatrogasnog vozila bude iskorišćena u pravom smislu.